kolokvij Hafiz Mehmed Efendija Mula Halilović Hulusi Život i djelo organiziran povodom 70. godišnjice od preseljenja na Ahiret Hafiza Mula Halilovića održan je u velikoj sali restorana Divanhana u Brčko. Organizatori kolokvije su Muftijstvo Tuzlansko, Međlis Islamske zajednice Brčko i Institut za društvena i religijska istraživanja. Muftija Tuzlanski doktor Vahid Efendija Fazlović ovom prilikom se osvrnuo na činjenicu da je u posljednjem periodu oživljeno sjećanje na četvoricu Hafiza ovog kraja, čime se na skroman način odužilo ovim alimima, prosvjetiteljima naroda, na njihovom doprinosu. U ime organizatora prisutnima se obratio dr. Mustafa Efendija Gobeljić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Brčko, koji istakao kako je skup dio značajnog projekta Islamske zajednice, projekta Teskiret Nama, institucionalnog sjećanja na ličnosti zaslužne za islam, muslimane i islamsku zajednicu. O životu i dijelu ovog istaknutog alima iz Brčkog govorili su profesorica Meliha Terzić, doktorica Mubina Moker i dr. Enes Kujundžić. Inače, radi se o mom djedu Rahmetli, Mehmet Hulusija Efendija Mula Halilović, Hafiz. Živio u Gornjem Brahiću cijelog svog života. On je završio medresu, u medresi Hifz, poslije toga učio puno uz pomoć svog Rahmetli oca Hafiza Bekira, to je inače alimska i hafizska porodica. A onda radio kao imam u Rahičkoj džaniji, kao imam matičar. A inače, ako se može govoriti o njegovom slobodnom vremenu, ako ga je uopće bilo, jer kod njega se prepliče ono što je rad, što je njegov, da kažem tako, rad za porodicu u porodici, prepliče se s onim što je njegov prepisivački rad, kaligrafski rad, bio izvrstan kaligraf. Doktorica Mubina Moker govorila je o temi Hafiz Mehmed Efendija Mula Halilović Hulusi, svestrani učenjak u služenju čovjeka. U njegovoj ličnosti su objedinjeni alim, prevodilaca sva tri orientalna jezika, arapskog, turskog i perzijskog, kaligraf i za sve Hafiz Kur'ana. On je jedna osebujna i svestrana znanstvena ličnost i drago mi je što sam bila u prilici da makar malo budem njemu na usluzi kao što je on bio na usluzi čovjeku. Dr. Enes Kujundžić govorio je o temi Hafiz Mehmed Efendija Mula Halilović Hulusi i intelektualna baština Gornjeg Rahića, istakavši da su stubovi intelektualne baštine nekog mjesta ljudi poput Hafiza Hulusija. Hafiz Mehmed Hulusi rođen je 4. maja 1878. godine u Gornjem Rahiću kod Brčkog. Bavio se prepisivačkim, prevodilačkim i drugim oblicima spisateljskog rada. Veoma uspješno je pisao hronograme po džamijama i epitafe na nišanima. Preselio je na Ahiret 6. aprila 1952. godine u Gornjem Rahiću gdje je i ukopan.